Turisti u Sremskoj Mitrovici dobit će polaznu tačku iz koje će obilaziti sve što ovaj grad na Savi ima da pruži. Radovi koji kafić Aureus pretvaraju u savremeni infoturistički centar započeti su početkom ove nedelje. I s obzirom na strateško opredeljenje grada da u narednom periodu maksimalno ulaže u turističke potencijale i kapacitete koje Mitrovica ima na pretek, odlučili smo da ovaj prostor preuredimo i da napravimo savremeni modern turistički infocentar. Svi posetioci ovog infocentra imaće jedinstvenu priliku da isprobaju sve čari moderne tehnologije, kao što su interaktivne table i VR naočare. Ideja je da se prostor opredeli tako i uredi u korist turista, gde će im se prezentovati turistički potencijali kroz savremene tehnologije, 3D animacije i projekcije, takođe kroz različite štampane i elektronska izdanja. I fokus u okviru turizma, svakako kada je Sremska Mitrovica u pitanju, jeste Sirmium, koji je bio jedan od 4 rimska carska grada. Infoturistički centar je zajednički projekat Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije, koje je uložilo 8,4 miliona dinara i grada Sremske Mitrovice, čiji je ulog bio 1,7 miliona. Rok završetka radova je 90 dana, a sem Aureusa biće rekonstruisan i javni toalet, koji su građani izglasali kao prioritet u sklopu participativnog budžeta.